Proširenje Evropske unije podržava malo više od polovine građana te unije, manje nego prije godinu i po dana, to pokazuje novo istraživanje Eurobarometra. Recimo, tek 43% građana Njemačke smatra da treba ubrzati proces proširenja. U nastavku idemo upravo do Njemačke. S nama je poslanik SPD-a u Bundestagu Josip Juratović. Dobro vam večer i hvala što govorite za N1 televiziju. Dobro večer i hvala na pozivu. O proširenju, odnosno datumu za otpočinjanje pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, juče se razgovaralo u Briselu, jako mnogo političara iz naše zemlje je bilo tamo i nekako konzistentni tonovi za razliku od onoga što gledamo ovamo kada su u Bosni i Hercegovini. Kako vi ocjenjujete taj samit u Briselu juče? Pa što se tog samita tiče, koliko sam ja informiram, one diskusije koje su se vodili, pravi samit će biti 13. decembra. Ja? Tako da su verovatno to sada pripreme, ali što se tih priprema tiče za samit za 13. decembar, u svakom slučaju ima različitih pozicija. Što se tiče političara Bosne i Hercegovine, oni svi kažu da žele u Evropsku uniju. Međutim, možemo li im vjerovati? Vjerujete li vi to kad čujete od političara koji su na vlasti u našoj zemlji? Pa, možemo im vjerovati. Na kraju krajeva mi nemamo drugačiju opciju. Dakle, na kraju krajeva ne radi se da mi vjerujemo ili ne, nego oni moraju ispuniti kriterije. Kriterije koje su potrebni, a znaju se onih 14 prioriteta, da bi se počelo sa predpristupnim pregovorima. Dakle, bez tih kriterija ne vidim nikakvo otvaranje pregovora. Da, ali imali smo posjetu Ursule von der Leyen Bosni i Hercegovini i nakon toga vlast nije uradila ništa. Imamo onaj set evropskih zakona koji je usvojen prije toga, u međuvremenu apsolutno ništa. Čemu se onda možemo nadati kad već pominjete taj skup u nastavku ovog mjeseca, 13. decembra? Da, što se tiče rada vlade, ja ne mogu sad detalje ocjenjivati gdje su, u kojem su modusu sada oko daljih procedura i procesa. Jedno moram reći, koliko god mi kritizirali ovu vladu sada, moramo iskreni biti da prethodne dvije, one tehničke vlade, nisu napravile ništa da bi pokrenulo bilo kakve procese na putu u Evropsku uniju. Tako da mislim da bi sada se trebali svi skupa koncentrirati da se ovoj vladi pomogne, a ima problema i određenih problema i trzavica ne samo ne unutar vlade, ali u Bosni i Hercegovini uopće, i da bi sada trebali konačno krenuti pozitivnom linijom, pozitivnom priču za Bosnom i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je puno je koštalo prvo koje kakve rezolucije, pa onda koje kakve samozvane eksperte koji su skupljali potpise po Evropi, pa se onda demonstriralo protiv Schmidta. Stvarala se u Bosni i Hercegovini jedna slika gdje se je pokušavalo predstaviti u svijetu da društvo Bosne i Hercegovine uopće ne želi u Evropsku uniju, da je uopće nije stalo ići u Evropsku uniju, da su sve mehanizme koje su ili preko OHR-a ili preko Evropske unije na terenu postavljali u pitanje, stavljali kao izdaju, pa onda koje kakvi prijatelji tobožnji, kao što je bila gospođa Tineke, koja upravo je sada Holandija protiv Bosne i Hercegovine, i umjesto da se kao Holandžanka bori za bolji imidž Bosne i Hercegovine u Holandiji, ona se je po Evropskom parlamentu pravila važna, gdje je skupljala potpise protiv Schmidta i OHR-a, da bi na kraju krajeva ju onda slavili u Bosni i Hercegovini kao prijateljicu Bosne i Hercegovine. Razumijete, puno nebuloza se je zbivalo zadnjih dvije godine, tako da me uopće čudi da je Bosna i Hercegovina ipak se izvukla iz svega toga i stvorila kako tako povjerenje na putu u Evropsku uniju. Da, činjenica je da ima pomaka, no da li dovoljno i šta možemo uraditi, evo recimo do marta naredne godine? Može li se očekivati da će ova vlast, dakle, ispuniti ono što Evropska unija očekuje od njih i da će otvoriti pristupne pregovore sa Briselom? Ja mislim da nije samo u pitanju ova vlast, nego je u pitanju bosansko-hercegovačko društvo. Ono se mora ozbiljno pozabaviti temom želi li u Evropsku uniju ili ne želi u Evropsku uniju. Ja mislim da to najbolje pokazuju redovi na granici iz Bosne i Hercegovine. Jako mnogo građana naše zemlje ide u Evropsku uniju prije nego li što će zemlja. Da, pa to je sad i pitanje za same građane. Da li oni
žele takvu državu gdje neće moći u njoj živjeti, nego će morati ići u Evropsku uniju ili će njihova djeca moći živjeti u Bosni i Hercegovini jer će Evropska unija biti u Bosni i Hercegovini. Dakle, samo o tome odlučuju. I sigurno je vlada glavni faktor, ali i ta vlada treba podršku društva, dakle svih segmenata društva, javnosti, treba više profesionalnosti i moram reći i ozbiljnosti što se tiče javnosti. Mislim, ja sam za slobodu medija, ali neke stvari jednostavno se predstavljaju gdje imam osjećaj da nikome nije stalo u Bosni i Hercegovini da se ide u Evropsku uniju. Mi se bavimo tamo sa Dodikom. Dodik je bitan faktor možda u Republici Srpske, ali na međunarodnom planu apsolutno nebitan i za nas isto tako nebitan. Za nas je puno bitnije da li žele građani Bosne i Hercegovine ozbiljno putem Evropske unije. Da, ali je bitan za vlast Bosne i Hercegovine da bi ona konzistentno jednim glasom progovorila o tome. Bitan je i taj Dodik koji je dakle faktor u toj vlasti. Ali nije on jedini faktor i ne smijemo se davati tolika važnost kako mu se daje. Gledajte, Dodik najavlja stalno neke strašne poruke kako će on sprečiti ovo ili će se odvojiti od Bosne i Hercegovine ili ne priznaje sudove i na kraju sve napravi ono što se od njega očekuje. Razumijete, dakle, nemojmo se baviti i zadržavati sa takvim ljudima koji jednostavno se ne znam na koji način i kakva je to politika, ali očigledno bore za opstanak u politici. Plaše li se neki političari u vladajućim strukturama u Bosni i Hercegovini da bi ukoliko Bosna i Hercegovina jednog trenutka postane dio Evropske unije, ih mogla zadesiti sudbina Sanadera? Je li možda to je razlog otpora na tom evropskom putu? Pa gledajte, ja već dugo govorim tu tezu da Zapadnim Balkanom, ne samo Bosnom i Hercegovinom, vlada sindrom Sanader. Jer su oni svjesni uvođenjem kopenhaških kriterija, dakle uspostavom pravosuđa, osnovnih ljudskih prava i svi faktori koji sačinjavaju temelj Evropske unije, dovode sami sebe u opasnost. Tako da sam od uvijek govorio da političari, ne svi, ali mnogi među njima, stalno pričaju kako žele u Evropsku uniju, a Boga mole da nikad do toga ne dođe. Međutim, to će se moći prevazići i tu je jako bitan taj faktor da se stvori jedna jedinstvena nacionalna svijest Bosne i Hercegovine, građana gdje će krenuti putem Evropske unije, gdje će reći dosta više sa kriminalom i korupcijom. Ja znam da su puno upleteni, nisu samo političari, nije samo vrh. Korupcija je u svim segmentima društva i zato je bitno, ali riba smrdi od glave, zato je bitno da se počne od glave, da proradi sudstvo, da proradi pravni sustav i kad će građani vidjeti da će 10 sa svih strana najjačih korumpiranih političara kogod bio završiti pred sudom i biti osuđeni, onda će vjerovati u državu i sustav. Tako dugo dok to ne uspostavimo, je jako teško dobiti povjerenje građanki i građana. Gospodine Juratoviću, iz Evropske unije stižu jasne poruke da su svjesni zapravo koji je remetilački faktor u Bosni i Hercegovini, no tu se otprilike sve završava. Ko još osim Viktora Orbana unutar Evropske unije drži stranu Miloradu Dodiku? Pa ja mislim ko drži. Drže Miloradu Dodiku, držu stranu svi euroskeptičari i ljudi koji ne žele Evropsku uniju. Koji su već u Evropskoj uniji. Iako su u Evropskoj uniji. Vi imate i u Evropskoj uniji euroskeptičare. To su radikalne struje, desne, autokratske struje. Imate ih u svim zemljama, uključivši i Njemačku. Hvala Bogu, kod nas su tu negdje oko 10-15%, ali ima ih. Tako da je to ta struja. To je ta struja koja se slaže sa Miloradom Dodikom i sa autokratima ili biračkim autokratima Zapadnog Balkana. Pominjete te procente i brojke, tek rekao ja u najavu, tek 43% građana Njemačke smatra da treba ubrzati proces proširenja. I nije samo Holandija u ovom trenutku, odnosno Nizozemska, protiv otpočinjanja pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, nekako je čini se i Njemačka. Kako promijeniti u Njemačkoj sliku o Bosni i Hercegovini i njenoj evropskoj perspektivi? Da stvorimo jednu drugu priču u Bosni i Hercegovini, jednu pozitivnu priču oko koje se borimo ove zadnjih 2-3 godine komaditi. Jer treba se stvoriti pozitivni elementi. Sve što je pozitivno izgrađeno, to treba istaći. Ne stalno negativnosti i do sada se stalno pričalo
se postavljalo tako da je sa svako rješenje postojao problem. Nema problema, nema nikakvih problema, sve to Bosna i Hercegovina može, ona ima sposobne ljude, ima kvalificirane ljude, njima treba dati prostor i mogućnost da rade i da stvorimo konačno jednu lijepu pozitivnu sliku. Ja sam sada doživio jednu lijepu sliku oko proslave Dana državnosti Bosne i Hercegovine 25. novembra. Tako, to je bila prva, pazite, ta država postoji već toliko godina, to je bila prva proslava u veleposlanstvu Bosne i Hercegovine gdje se proslavio Dan državnosti. I to je već strašna promjena, to je bilo pozitivno. To su došli prijatelji moji iz Bundestaga i jednostavno bili oduševljeni pozdravnim riječima člana predsjedništva i tako dalje i tako dalje. Tako da smo, imate puno pozitivnih stvari i to trebamo istaći. Prestanimo se baviti koje kakvim rezolucijama, sudovima, koje kakvi tobožnji prijatelji, eksperti koji se žale na Schmidta i OHR i međunarodne strukture. Oni svi koče procese, to nisu prijatelji Bosne i Hercegovine. Ti ljudi stvaraju jednu drugačiju sliku u Bosni i Hercegovini koja je ružna i koju treba ukloniti. I ona postoji, ali nju se mora marginalizirati i moramo svi skupa sad raditi i u Bosni i Hercegovini i u Europi da se stvori druga slika. Europa je spremna za proširenje, ali Europa nije spremna pored jednog Orbana dobiti još 6 Orbana sa Zapadnog Balkana. Dakle, plaši li se zapravo dio Evropske unije i neke od zemalja, evo recimo konkretno i Njemačka i Nizozemska, da bi ulaskom Bosne i Hercegovine pa i ovih ostalih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju zapravo ta unija bila balkanizovana i da bi doživjela neslavan kraj? To je balkanizacija Evropske unije je teza koju je već dugo postavljam i koja je ozbiljna opasnost i jačanjem kroz neuređene države i ulaskom neuređenih država, prije svega što se tiče kopenhaških kriterija u Evropsku uniju, u svakom slučaju slabi Evropsku uniju. Tako da trebamo raditi na pozitivnim elementima, mi trebamo građane uvjeriti da je proširenje Evropske unije jedna pozitivna priča, ona to može biti i mi to možemo učiniti i sve ćemo raditi na tome da se to i realizira. Jer ne možemo mi samo ljudima u Europi govoriti, znate, iz sigurnosnih faktora, pa radi Rusa, pa radi Kineza, to je već, što više nam niko tu priču ne vjeruje. Dakle, Evropska unija spremna se za proširenje, ali za proširenje u kontekstu demokratskih zemalja koje će jačati demokraciju, koja će jačati Europu koja je izgrađena na osnovnim ljudskim pravima i demokratskim vrijednostima. I onda nemamo nikakvog problema i tu sliku trebamo stvariti i nju ćemo stvoriti. Jeste li više zagovornik onoga što govori predsjedavajuća savjeta ministara da bismo zapravo u nastavku ovog mjeseca mogli dobiti pozitivan signal iz Brisela ili pak će se to desiti u martu ili se neće desiti ni u martu? Kako gledate na to? Gledajte, ja sam sada 18 godina u njemačkom parlamentu. 18 godina je glavna tema, moja glavna tema u njemačkom parlamentu maksimalno pomoći da sve zemlje, nasljednice bivše Jugoslavije uđu, plus Albanija, uđu što prije u Evropsku uniju. Dakle, sad čekam 18 godina. Ja sam spreman pričekati sljedeća 3 mjeseca. Tako da nije ključno da ćemo početi sa pregovorima sada u decembru ili ćemo u martu pa ili u junu, to se radi još samo o mjesecima, nego je ključno da sad zasučemo rukave i konačno počnemo ozbiljno raditi, ozbiljno se ponašati i biti u svakom slučaju vjerodostojni onoga o čemu govorimo da želimo. Gospodine Juratoviću, hvala vam puno što ste govorili danas za Dan uživo na televiziji. Hvala i vama. Josip Juratović, zastupnik SPD-a u njemačkom Bundestagu, bio sa nama. Pričali smo o evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine, ali i pogledima iz Berlina i Bona prema našoj zemlji. Ostanite uz Dan uživo, idemo do Makedonije.